Kako je rečeno, tokom obilježavanja godišnjice 14. Libegovića je 1. augusta 1992. godine na prevaru odvedeno do potoka Hatiraj, gdje su brutalno ubijeni i ostavljeni. Dan kasnije pronašli su ih članovi porodice i komšije, koji su ih sahranili onako kako su to dozvoljavale ratne prilike. Po završetku rata tijela ubijenih su ekshumirana i sahranjena u skladu sa običajima u haremu mjesne džamije. Dan prije dovođenja mojih rođaka i oca i brata ovdje i prije nego što su ubijeni na najsvirepiji način, naše komšije su dobili zadatak iz vojnih i policijskih komandi da im naredi da budu kod svojih kuća. I oni su to poslušali, pa tamo može se naći, kaže, na prevaru su dovedeni ovdje. Oni su sakupljeni ovdje gore kod naših kuća i uz jake vojne snage su dovedeni ovdje i na najbrutalniji način su ubijeni. Obilježavanje u Budimu, pored porodica žrtava te mještana Lukavica i okolnih sela, prisustvovali su i predstavnici društveno-političkog i vjerskog života općine Sanski most. Mi smo prvo došli ovdje da proučimo, evo, našim šehidima, ako Bog da, da kažemo onaj dio Jasin, da zamolimo dragog Boga da se njima smiluje, da njihovim porodicama kažemo da smo svjesni šta su izgubili i koji i koliku su cijenu te porodice, ta djeca njihova, te njihovi roditelji, njihove braće i sestre, supruge, platili za ono što se danas zove Bosna i Hercegovina. U Sanskom mostu su zabilježeni brojni drugi slučajevi pojedinačnih i masovnih ubistava, i to od strane nekadašnjih komšija, ljudi kojima se vjerovalo. Mi iz ovakvih dešavanja i obilježavanja moramo uzimati pouke, moramo da pamtimo ova dešavanja, jer svjedočiti istinu ima pravo onaj koji je doživio to sa svih strana, od strane zlikavaca koji su radili ova zlodjela. Oni svakodnevno nastoje da degradiraju te zločine koje su oni počinili i on bi najrađe da izjave i da se to ispriča tako kao da smo mi to sami sebi uradili. Historija se pamti kako se ne bi ponovila, kako bi sačuvala živote od toga da budu ubijeni i da ubiju. Za zločine počinjene u zaseoku Budim kod Sanskog mosta do danas niko nije krivično odgovarao.